E, da vam kažem da nam današnji gost dolazi iz daleka i izuzetna mi je čast i zadovoljstvo što danas mogu da ugostim gospodina Gorana Nikolića, on je koreograf i direktor Akademije Krug iz Sidne. Gospodina Nikoliće, dobar dan i dobro nam došli u studio. Dobar dan i bolje vas došli. Pa eto, da kažemo da ste vi ovde u okviru jedne vaše velike turneje i da je nedavno, tačnije 7. jula, u Dolovu održan jedan sjajan koncert gde su vaši domaćini bili kulturno-umjetničko društvo banatski vez iz Dolova. Pa hajde malo da nam prenesete utiski kakva je atmosfera tamo bila. Ja, tako je. Upravo smo završili našu turneju 7. jula sa, kako bi, mogu tako da kažem, to je koncert i nastup u, u Dolovu. Je bio, kako bi, šlag na tortu ovaj jedne divne turneje koja je bila, trajala dve nedelje, nije bila tako laka, malo naporno, destinacije su bile velike. Cilj je bio da obiđemo malo i neke atraktivne lokacije, malo kad već ljudi prelaze toliki put koji nije blizu, koji što, što svi znamo. Ovo, malo smo otišli i, i na Crnogorsko primorje i u Severnu Makedoniju na Ohrid, normalno po Srbiji Kraljevo, Vrnjačka banja i taj region smo obišli i na kraju smo a, začinili sa jednim fantastičnim, pre svega dočekom, Ovaj, u Dolovu. Meni majke živi u Dolovu, pa se potrudila eto, da dočeka kompletan ansambl od svoje kuće e, uz pomoć i direktora ovaj, Doma kulture u Dolovu, Miroslava Prulja, i saradnje sa kulturno-umjetničkim društvom Bananski vez. E, znači, kompletna ta priča. Znači, posle tog dočeka smo se preselili u Dom kulture de, i posle fantastičnog nastupa u prepunoj sali smo imali opet druženje posle u prostorijama ovaj, Doma kulture, uz muziku, večeru, igru, pesmu, kako to inače ide kod folkloraša. Ovaj, tako da eh, također ne mogu da, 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 da umanjim i gostoprinstvo svih ostalih, pogotovo eh, mojeg kolege i prijatelja iz eh, kulturno-umetničkog društva Kraljevačka Riznice iz Kraljeva, koji isto tako ovaj, nam je priredio sjajan doček prvi dan kada smo došli i koji mi je pomogao puno u logistici i organizovanju u tom delu ovaj, Srbije i koncerata i smeštaja i tako da da svako ko se bavi folklorom zna da i kada bez obzira gde, gde živi i gde, gde radi ta saradnja sa kolegama i ta predstavlja ljubav prema folkloru stvori ta neraskidova prijateljstva iako smo tako daleko, u svako doba i dana uvijek možemo jedni na drugi da se oslonimo. I to je... Zbog toga i to ja i deci pričam tamo u dalekoj Australiji zašto je bitan folklor i zašto je sam naš slogan ove turneje više od igre, to nije samo puka igra, mnogo je više od toga, kroz tu igru se upoznaju, mnogi su se kroz tu igru i spojili, da kažem, i oženili, <laughs> Evo, venčali. Tako da ne pričam značaj očuvanju naše tradicije i jezika pre svega kod te dece i mnogo toga pozitivnog još donosio. Normalno psihofizički razvoj kod dece, pogotovo u današnje vreme kada su deca na ovim tehnologijama, znači praktično su postavili, mogu slobodno da kažem, Ovaj, bojim se da će postati nesposobni da, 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 za obične fizičke stvari, ako, ako se ne boje, ne kažem samo za folklor, da li to, može to biti i sport i bilo koja vrsta aktivnosti, jednostavno su uskraćeni današnje generacije. Pa evo vidim i ovde, više nije to kao recimo, u moje vreme obavezno fizičko vaspitanje je bilo, a sad je to manje više, onako, ne znam, nisam u toku, ali ne, imam utisak da nije toliko obavezno. Ono, ovaj, tako a mislim je. da je to najvažnije. Ovaj, jer ako ste vi zdravi, pravi, sposobni ste i za sve ostalo. Tako je, zato i jeste više od igre. Upravo uh, Spojili ste ovom turnejom lepo i korisno. Kako, kako su nastupi prošli u svim tim gradovima, po, da kažem, Srbiji i regionu? Uvek smo normalno, uvek pobuđujemo veliko interesovanje samim tim što dolazimo iz tako daleke Australije. Svakako je em to, em znamo kako je naše gostoprinstvo ovde i onda nekako, ajde da tako kažem, da je to ubacim taj termin, da se svi prosto utrkuju da nas dočekaju. Ovaj, a, svakako je interesovanje uvijek prisutno. Što si, imali smo pune koncerte u Dolovu i u Kraljevu, a na Ohridu i Kotoru su više bili festivalskog karaktera. Tako da tu nismo bili sami, tu smo imali određenu minutažu, to je jedna druga vrsta priče koji opet je dobro bilo da igrači vide da nisu uvek samo koncerti, puni, nego da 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 imaju susrete i sa drugim ansamblama sa raznih krajeva, konkretno u Ohridu je bio tradicionalni, mislim da je bio 30 po poredu balkanski festival koji je okuplja, znači tu su bili i ansambli iz Bugarske, iz Makedonije i svih krajeva tako da je to sad je fileom onim kroz centar Ohrida i tako dalje tako da su prvi put se susreli sa tim što je bilo eto malo nešto drugačije na ali njima je opet imaj opet imalo je lakše pošto programski nije bio pun program tako da su mogli ovaj malo opušteniji da budu ali opet interesantno da vide kako se to uglavnom radi po festivalima nisu imali te te prilike da vide to uglavnom su imamo tamo te naše zabave, koncerte, večernje, a ovo je neka jedno iskustvo malo drugačije Jeste. i fino je. I da vide koliko da, su spremni druge, za tako nešto. I da vide i druge, samim tim da vide i kako izgledaju drugi ansambli, da vide i drugu nošnju, da vide druge drugu muziku, drugi korak i tako da je običaj. malo da nam pričate kako Akademija Krug funkcioniše u Sidneju. Pa, Vrlo, onda, ništa posebno kao i svi ostali kudovi ovaj, imamo dva puta nedeljno probe podeljeni po, po uzrastima dečim mlađim srednjim i i ovaj prvi ansambl koji je došao na turneju to normalno zavisi i od broja od članova u nekim sredinama, neko ima više članova, neko manje, svi se ovaj, manje više isti način smo organizovani i opet zavisi od, od načina života i vremena koji tamo ovaj, koji je tamo, da kažem, malo drugačiji nego ovdje. Manje više je isti, ali je drugačiji u smislu što su destinacije. Putovati do posla i nazad je malo, teže, onda ško, sistem školstva, sat, aktivnosti, mnogi roditelji vode decu na više aktivnosti. Onda se, u principu, najteže je roditeljima. Dakle. Znači, vozajući decu ovaj, na razne te aktivnosti, tako da oni nestaju kako završe sa poslom, bukvalno, i onda morate uskladiti, zavisni od uzrasta dece, to vreme, da nije previše rano, da ne upadnu u neku saobraćenu gužu, da nije previše opet kasno tako da se to ovaj, usklađuje u odnosu na način života tamo. Ali normalno u večernjim satima su probe svakako. Ovaj, vikendom su uglavnom su pre, preko dana, ako idu deca na sport, su obično te utakmice, ovaj, da li futbal, da li košarka, bilo šta. Ovaj, opet u okviru naših zajednica, mi između sebe tamo ima puno. Uglavnom smo organizovani preko ovaj, crkveno-školskih opština i tu i tamo po nekih klubova, gdje se i ovaj, svi oni manje ili više imaju svoje neke festivale, neke... I onda se između posećujemo između sebe. Ovaj, da li je to lokalno, recimo u samom Sidneju, ili idemo za Melbourne, Adelaide, Brisbane, što nije baš tako nije jednostavno ovaj, to dele ovde, ali samo da napomenem, recimo Sydney, Melbourne ima oko 850 km, isto tako gore Brisbane možda i 1000, Adelaide 1300-400 4000 km, <laughs> tako Sresulta da je to, to, to je kao da ovdje prokrstarite celom Evropom. Ovaj. Tako da je i tamo, a i to onda morate da obite za vikend, recimo. Znači, to mu isto bude naporno otići na jedan dan, na jednu noć, samo i drugi dan se vratiti. Tako je. I sve to organizovati, uskladiti vremena, slobodno vreme roditelja, dece, tako da, ali, ali trudimo se. Uglavnom, lokalno smo uvijek prisutni. Ovaj, evo sada, upravo kad se budemo vratili početkom, to sad ne veze sa našom zajednicom, nego sama opština, u delu gdje je de, Akademija Krug živi i radi. Uh, opština organizuje neke dane, evropske dane, da tako kažem, tako su ih ne, nekako nazvali. I to će biti u glavnoj ulici, u tom fartu koja je onako šetačka zona, uh, gdje se postavljaju razni štandovi, znači gdje ćemo biti i mi, i Grci, i Italijani, i sve nacije iz Evrope. I imat ćemo i tu jedan nastup, ovaj, da ćemo promovisati našu kulturu i našu naciju. Tako. tako da slobodno možemo da kažemo da ste veoma aktivni u siniju. Ah, Koliko su deca i roditelji zainteresovani uopšte za folklorne igre i za očuvanje naše tradicije? Vrlo, tamo na... su, vrlo su zainteresovani. Ovaj. Samo je ovaj nekad teško, pošto mogućnosti su ponudaje svega i svačega. Deca ko deca, bi čas ovo, čas ovo. No, mnogo znači do, do, i do roditelja. Opet, teško je ako teraju nekoga na, dete na silu da, da se time bavi. Tako da je tu do nas koji radimo sa decom ovaj, veoma važno prići detu na taj način da se ono privoli, privoli tome. To je pod broj jedan. Znači da, jer na silu ne možete ništa tamo napraviti, pogotovo u današnje vreme. Tako. Ovaj, znači, više je ta pedagogija mnogo prisutnija i važnija od samog rada koji će posle usputno doći. Ali, znate, kao i u svemu, ako bilo čime da se bavi čovek mora, mora, pogotovo kad su deca u pitanju, preneti tu ljubav prema tome. Sad, to zavisi od mnogih faktora. Sad to je bitno da imaju i te nastupe, jer onda kroz te nastupe se malo deca... Ovaj, vrlo, iako su oni da kažem mali, govorim za malu decu, pa roditelji često misle da da oni ne razumeju ili ne znaju. Vrlo, mislim, ja s obzirom da radim sa, sa njima, vrlo e, dobro znam i da uvidim razliku na probi i na nastupu njihove, njihove reakcije i njihovu ozbiljnost koju oni... Tačno se vidi ta transformacija. I ako možda roditelj misli da je, da, ono, da je dete njegovo malo da ne razume, ali Ja znam kako se ponaša na probi, kako je na nastupu i ta odgovornost koju jako tako. je malo, osjeti se to. I tako da je ovdje kažem, jedna, jedan nastup vredi kod najmanje kao tri probe. Obaj, mnogo više govore. Znači, ipak im je stalo kada izađu na scenu da da se koliko toliko pokažu i tako mali. Tako to znači da ipak vole. Vole, <laughs> da. Kažem, to zavisi najviše od onoga ko radi s njima. To treba preneti. Znači, Znate, bukvalno svakom treba prići na, na njemu svojstven način. Znači, ne možete generalizovati. Recimo, kod nas to već nije takav slučaj. Kod nas, ono, zato što kod nas u startu dolaze deca koja žele da se bave time ili u startu imate grupu koja hoću da igra i nema sad tu cijele mile, hoćeš li, nećeš li, ovo, ono, je tamo malo drugačije, onda neko dete je slobodnije, pa je lakše komunicirati, neko je stidljivije, neko je uplašeno, jednostavno, pa onda sad prodreti ono do, do njega, ono što bi se I rekao. Individualni pristup je A, veoma bitan. ali opet nemate vremena, vi sad probi samo pojedinačno se, dakle. tako da morate da balansirate. Yes. O, ali je tu u stvari i draž tog posla. Interesantno je to. Ovaj, malo, ovaj. I u stvari, iako je čovjek dugo godinu, tome uvek uči. Znate, čovjek o, se uči dok je živ. Baš tako. <laughs> Kažite mi, što je to što oni najviše vole da igraju i u ostalom, šta je to što su gledalci mogli da vide na, vaši, na vašoj turneji? od igara i koreografija. Da, mi smo na ovoj turnej pošli sa nekih sedam koreografija, da nismo, nismo sve, možda smo nekih pet ovaj, prikazali. Znači, razni krajevi su to bili od Šumadije, centralne Srbije, a, preko a, pčinj, igre iz a, Pčinje, dale, znači jugoistok Srbije, a, igre kumanomskog polja, a, igri iz Crnorećija, tako da smo obuhvatili i centralnu Srbiju, istočnu, južnu, jugoistočnu, ovaj, vlaške igre, tako da... Širok Pokrili, da. Ja bih hvala da naglasim da ste vi i profesionalni igrač ansambla Kolo, bili do, rekli smo, 2004. Da. ili 2005. godine. 2005. da. Kakve uspomene nosite iz Kola? Ah, pa, najlično. baš sam juče bio da obiđem bivše kolege Ova, igrom slučaja, Kao da smo se dogovorili, a nismo, bio je tu i moj kolega također iz kola koji je nešto uh, kasnije posle mene također došao u Australiju i radi fantastično, ali on živio i da radi u Adelaidu i oni su došli na turneju koja, koja se završava sad 15. ovog meseca ovaj, i oni imaju ovaj, fino rade i oni i njegova suproga je isto vokalni pedagog, tako da oni imaju tamo kompletnu priču, on za igru, ona za, za pesmu i fantastično rade i evo, pozdravljam ga ovom prilikom ga pozdravljam. pozdravljam. I tako i često i gostemo, bio sam obaj, uh -huh. kod njih kad oni prave festivale, oni dolaze u Sidne i kod nas, tako da se sarađujemo, vidjamo se, obaj, bar jednom godišnje, <laughs> ako ništa drugo. I to je lepo, lepo da je, opet, da je još neko došao ko se ko je ceo život posvetio tome, da se još negde, da se kvalitetno može odraditi ovaj ta vrsta posla, kako da kažem. I veoma je uspešan u tome. Ovaj, prihvatili su ga tamo i sasvim lepo saradnju ima sa, sa našom zajednicom u Adelaidu. Da. Pa da kažemo šta je u nekom daljem planu, kada je Akademija Krug u pitanju, da li možda u skorije vreme ponovo planirate neku turneju? Ah, to bi Mada bi je ovo ovaj još uvijek da, sveža. Da, da, da. A ne, svakako da će da to uvek stoji, da to turneje su uvek draž a, i zbog toga deca i omladina dolazi, svakako da ćemo se truditi da što pre dođemo. Voleo bi čak da nekad da, da možda stvorimo uslove da dođem i sa dečijem ansamblom, napravimo normalno neku drugačiju malu priču, usklađeno na dečijem tom ovaj, nivou. To bi isto bilo interesantno i ovaj, vidjet ćemo. <laughs> Teško je to prognozirati sada, ali uvek se radi na tome I ovo nije bilo planirano, pa nekako ispalo spontano. I kad, kad se ta želja ovaj, stvori kod svih, onda to lako se realizuje. Ali ovaj, kao i sve drugo, ništa na silu ne učinje. Želje su jedno, mogućnosti <laughs> drugo. Da. U svakom no, slučaju zahte se priprema malo, malo duža, da bi se ljudi uskladili sa odmorima i sa financijama. I malo, ako postoje mogućnost da se dođe do nekih sponzora, je tako i da sve bude onako kako i doliko. Gospodine Nikolić, ja vam se zahvaljujem što ste danas bili moj gost i želim vam naravno prijatan ostatak, predpostavljam, odmora u da. Srbiji i radojem se naravno da vas ponovo vidim kod nas u slučaju. Hvala vam na poziv, samo ono bih teo da, da pomenem da, da pored nas zajedničkim snagama da, da, je, da je bila i Akademija Benđo iz Melburna. To smo zaboravili da, da kažemo. Da, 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 da ne, da ne propustimo to. Znači oni su ovaj, zajedno smo se spojili i imali smo neke zajedničke nastupe a ostatak su oni pokrivali sa jakim pevačkim programom ni više sa igračkim, tako da smo se uskladili, imali smo jedan pun program i e, ovaj, pozdravljam i ja pa kad ja idu banja ovom prilikom. Pozdravljamo ih i mi puno i još jednom se zahvaljujem što ste danas bili moji gosti. Hvala i vama.